Želim vam dobro večer, cijenjeni gledatelji i gledateljke. Na početku centralnog Zenica Infa, vijesti dana. Ministarstvo privrede Zeničko-Dobojskog kantona i Udruženje privrednika grada Zenica sinoć su organizovali tribinu o temama stanje, razvoj i budućnost privrede Zeničko-Dobojskog kantona i regije, te Bosna i Hercegovina od Dejtona do danas. Grad Zenica i Udruženje penzionera i ove godine obezbijedili penzionerima godišnje karte. Održan međunarodni atletski miting Zenica 2023. Filip Mihaljević imao najbolji rezultat. U organizaciji Ministarstva privrede Zeničko-Dobojskog kantona i Udruženja privrednika grada Zenica sinoć je priređena tribina o temama stanje, razvoj i budućnost privrede Zeničko-Dobojskog kantona i regije, te Bosna i Hercegovina od Dejtona do danas. Gost predavač bio je Stipe Mesić, počasni predsjednik Republike Hrvatske, dokazani prijatelj Bosne i Hercegovine. Kada govorimo o razvoju jedne države, onda uvijek govorimo o tome koliko se snažno razvija njeno gospodarstvo, ali nažalost često puta je gospodarstvo ili privreda vezana političkim odlukama, izjavio je Stipe Mesić. Administracija uvijek gleda da sebe namjeri. A ovdje smo imali razgovor s ljudima koji stvaraju nove vrijednosti i važno je da se njih čuje. I zato je važno za politiku ove regije, za politiku Bosne i Hercegovine, da se čuju gospodarstvenici, poslovni ljudi, jer oni će dati prijedloge koji mogu unaprijediti gospodarstvo. O stanju i perspektivama privrede Zeničko-Dobojskog kantona i regiona govorili su resorni kantonalni ministar Samir Šibonjić, predsjednik Udruženja privrednika grada Zenica Enes Karić i predsjednica Privredne komore Zeničko-Dobojskog kantona Dijana Babić. Upravo je to danas bila poruka Privredne komore, a i ovog skupa, da mi jedino u državi Bosne i Hercegovine u federaciji smo svoj na svom. I činjenica koja me posebno raduje, koja nije spomenuta na ovom skupu, a bila je spomenuta na finalnoj konferenciji u hotelu Hills, je da mnogo mladih ljudi se vraća u Bosnu i Hercegovinu i upravo ljudi koji su spoznali da je ovo zemlja u kojoj oni trebaju graditi svoju budućnost. Mi u zadnje vrijeme kao privrednici normalno mi moramo da budemo aktivni, da sarađujemo sa vlašću, sa ljudima koji su dobili mandate. Mi sa gradskom upravom izuzetno dobro sarađujemo. U zadnje vrijeme i ova ministarstva, ova nova vlada zaista sarađuje, pogotovo na čelu sa gospodinom ministrom Šibonjićem, za sve što smo se obratili. Dobili smo odgovor i vezano za rebalans budžeta. Imamo dobre naznake da ćemo napraviti dobar posao. Ministar privrede Zedo kantona Samir Šibonjić ukazuje da se ovim skupom, kako kaže, želi poslati jasna poruka da mi jesmo dio Europske unije. Također želimo poslati poruku da nisu isti oni koji stvaraju nove vrijednosti, pune budžete, plaćaju porez i vole BiH u odnosu na one koji negiraju Bosnu i Hercegovinu, naglasio je Šibonjić. Mi želimo da pošaljemo jasnu poruku da evo sa ljudima koji vode politiku poput Stipe Mesića, politiku mira, pomirenja među ljudima, politiku širenja dobrih poruka, želimo da i mi pošaljemo poruku Zeničko-Dobojski kanton, da mi stvarno jesmo dio Evropske unije i da mi želimo da te vrijednosti univerzalne da počnu da vrijede za Bosnu i Hercegovinu. Za Zenica Info, Šeri Babić. Udruženje penzionera grada Zenica i Gradska uprava Zenica potpisali su ugovor kojim je regulisan godišnji autobuski prijevoz penzionera na području grada Zenica za 2023. 2024. godinu. Ono što je posebnost i olakšica penzionerima ovaj put je da će im godišnja karta važiti za sva tri prevoznika koja obavljaju gradski autobuski prevoz na teritoriji grada Zenica, naglašava predsjednik Udruženja penzionera grada Zenica. Tačno je da smo mi jučer 7.6. u gradskoj upravi kod gradonačelnika potpisali ugovor o prijevozu kod prijevoznika za godišnju kartu naših članova.
gdje smo potpisali ugovor sa prijevozom putnika Deo Zadovići, sa Babić Bis Tours također Deo Zenica i sa Posmehni Trans Deo Zenica. Za razliku od prethodnih godina gdje smo mi imali da naš član plaća prijevoz kod jednog prijevoznika i koristi usluge tog prijevoznika, ove godine mi smo dogovorili da karta našeg člana važi kod sva tri prijevoznika na svim relacijama na području grada Zenice. Pomoć u obezbjeđenju godišnje karte za autobuski prevoz penzionera i ovaj put pružila je gradska uprava Zenica, subvencionirajući potrebna sredstva, ističe naš sagovornik. Ove godine je bitno još naglasiti da smo mi postavili jednu prihvatljivu cijenu za naše članove, samo zahvaljujući razumijevanju gradske uprave i gradonačelnika sa njegovim saradnicima, gdje su uz ovu kartu koju smo mi platili, koja košta 132 marke, povećali subvenciju da bi mogli napraviti dogovor sa prevoznicima za korištenje godišnjih karata. 132 marke znači obuhvata tu kartu gdje naš član plaća 132 marke, a razliku koju smo mi dogovorili je ona subvencionirala gradska uprava. Stare karte za gradski prevoz penzionera važit će do 1. jula ove godine, a nove će važiti od 1. juna, navodi predsjednik Zeničkog udruženja penzionera. Mi smo odmah jučer poslije sačinjenog dogovora imali sastanak sa svim predsjednicima podružnica, dali im potrebne materijale da mogu, znači, već u svojim podružnicama da prikupljaju novac od svojih članova za te godišnje karte i prvih 8 dana to naši članovi mogu uraditi samo preko svojih predsjednika. Znači ne pojedinačno, a poslije toga mogu i pojedinačno dolaze ovdje da uplaćuju za svoje godišnje karte. Sve ove aktivnosti trajeće do 1. jula. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. U nastavku pogledajte i blok aktuelnosti. Direktor kantonalne direkcije za ceste Zeničko-Dobojskog kantona Rasim Kovač i gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović potpisali su ugovor o utvrđivanju pravca dužine i širine i regulisanja međusobnih odnosa na poslovima održavanja i zaštite dijela regionalnih cesta koje prolaze kroz uže gradsko područje grada Zenice. Kantonalna direkcija za ceste je ovim ugovorom preuzela održavanje dionica regionalnih cesta R445 Nemila Zenica Lašva i R441 Zenica Vjetrenice, koje prolaze kroz uže gradsko područje grada Zenice i ulaze u sastav glavne gradske magistrale, koju je sagradio grad Zenica. Održavanje i zaštitu navedenih dionica proteklih godina zajedno su vršili grad Zenica i kantonalna direkcija za ceste, ali svako po jednu kolovoznu traku. Gradonačelnik Kasumović je zahvalio premijerki Amri Mehmedić i ministru za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Danijelu Pašiću, navodeći da je ugovor rezultat toplijih vjetrova saradnje između grada Zenice i Zeničko-Dobojskog kantona. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović održao je sastanak u gradskoj upravi Zenica kojim su prisustvovali Levan Samadašvili, direktor USAID-ovog projekta pomoći lokalnoj upravi, Almedina Šuvalija, zamjenica direktora, a ovom prilikom razgovarali su o brojnim temama sa posebnim akcentom na pomenuti projekat koji implementira i grad Zenica. Inače, kako je i ovom prilikom pojašnjeno, tri su komponente projekta pomoći lokalnoj upravi i to unapređenje usluga građanima, stvaranje poticajnog poslovnog okruženja i savjetodavni paneli građana. Gradonačelnik Kasumović upoznao je predstavnike USAID-a kako je u Zenici napravljen veliki pomak kada govorimo o privredi, podsjetio na privredni savjet grada Zenice koji se sastaje svakog mjeseca, ali i na uspjeh poslovne zone Zenica 1. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović ugostio je najboljeg bosansko-hercegovačkog bacača kugle Mesuda Pezera. Mesud Pezer je informisao gradonačelnika Kasumovića o ostvarenim rezultatima u ovoj sezoni i istakao da se uveliko priprema za evropske igre u Poljskoj koji će se održati krajem ovog mjeseca. U tom smislu Pezer je naglasio da bi mu podrška grada Zenice itekako značila. Gradonačelnik Kasumović ovom prilikom ponovio da je Mesud Pezer sportista koji u najboljem svjetlu predstavlja svoj grad i državu. U ime grada Zenica čestitam našem Pezeru na dosadašnjim odličnim rezultatima i želim mu puno uspjeha na narednim takmičenjima. Gradska uprava Zenica sa mnom na čelu će, kao i do sada, podržati uspješne sportske klubove i pojedince, rekao je Kasumović. Prilikom susreta razgovarano je i o podršci grada Zenice za odlazak Mesuda Pezera na ljetne olimpijske igre koje će se održati u Parizu u avgustu 2024. godine. Odbor za obilježavanje značajnih datuma Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata HVO-a Podružnica Zenica
danas je organizovao program kojim su obilježili 30. godišnjicu stradanja branitelja i civila Šušnja i Ovnaka. Tim povodom su delegacije udruga branitelja, građani i članovi porodica poginulih položili vijence, upalili svijeće na spomen obilježjima. Na platovu ispred spomen obilježja održana je sveta misa koju je predvodio fra Ivo Marković. Poruku porodicama poginulih civila i branitelja Hrvatskog vijeća odbrane, ali i živima, uputio je Željko Ljubanić, predsjednik odbora za obilježavanje značajnih datuma iz Domovinskog rata. Živima je poručio da ne smijemo nikada zaboraviti šta se desilo u proteklom ratu, šta se desilo ne samo u Šušnju, nego na svim stratištima u Bosni i Hercegovini i da to sjećanje na žrtve, pripadnike, suborce moramo nositi u sebi i uvijek iznositi. Obiteljima, naravno, izražavamo iskrenu sućut danas i danas kao i svake godine, 30 godina poslije, da se osjećamo sa njima, to su naši suborci, to su naši sumještani, to su naši pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, i da pravda nikad pravda je nekad kasnije, nekad ona nije nedostupna. Pravda će za ovaj zločin ovdje na kraju doći i mi ćemo znati imenom i prezimenom tko je izvršio zločin ovdje u Šušnju 8. lipnja 93. godine. Za Zenica Info, Taib Bajramović. Udruženje Mreža roditelja u proteklom periodu realizovalo je nekoliko projekata koje imaju za cilj prevenciju svih oblika vršnjačkog nasilja. Potreba za ovakvim projektima je od velikog značaja jer, kako ističu u ovom udruženju, bolje je raditi na prevenciji nego na posljedicama. 30 zeničkih osnovaca učestvovalo je u projektu Rame uz rame, stvaramo više, a cilj je bio naučiti djecu kako riješiti konflikt i ojačati njihove životne vještine. Organizovali smo i okrugle stolove za roditelje na temu uloge i njihovog značaja u prepoznavanju, identifikovanju i reagovanju u slučaju pojave raznih oblika nasilja, kaže naša sagovornica. Zatim smo isto tako djelovali na nekoliko ruralnih zajednica gdje smo roditelje u tim sredinama upoznavali o važnosti ispravne pravilne komunikacije sa adolescentima i prepoznavanju rizičnih faktora koje mogu recimo da utiču na njihovo dijete, da ih navedu na neke, da kažemo, pogrešne puteve. To bi bili neki od značajnijih projekata koji se tiču ciljne skupine mladih i roditelja. U ovom udruženju mišljenja su svi da se mora ulagati u edukaciju kako bi se adekvatno odgovorilo na sve što se dešava oko nas. Odziv na ove projekte i radionice je bio zadovoljavajući u onoj mjeri koja je nama bila dovoljna za projekat koji smo realizovali, ističe naša sagovornica. Recimo da je nekih 30% imalo zaista potrebu da se edukuje, da je već imalo identifikovan problem. Ostali su nekako šutili, a ta šutnja je zapravo jeste neki ometač ovog svega da bi se radilo onako kako bi trebalo. I da, zaista da bi svi bili u ovome što radimo učinkoviti, eto, tako mogu da kažem. Sam roditeljima je teško prepoznati šta je to nasilje, šta je to vršnjačko nasilje, a šta je to recimo neki konflikt koji njihovo dijete doživljava. Postoje zaista jasne definicije, jasni pokazatelji kako roditelj može prepoznati šta je to vršnjačko nasilje i da li treba i kako da se uključi da bi se to na neki način, da bi se to na neki način nego spriječilo, identifikovalo i postupilo onako kako trebao jest u skladu sa zakonom. Rad na prevenciji je izuzetno značajan i bolje je raditi na prevenciji nego na posljedicama, dodaje Sarvan. Mnogo se desilo nekih negativnih stvari u našem okruženju i mi zaista se moramo pokrenuti svi i raditi jače i više na prevenciji da bismo imali što manje posljedice. Mi nasilje ne možemo zaustaviti, ali ga možemo ublažiti, možemo ga preduprijediti, možemo izbjeći na nekim slučajima na koje možemo da utičemo. Ovo udruženje i u budućnosti najavljuje brojne projekte koji imaju za cilj prevenciju svih oblika vršnjačkog nasilja. Uskoro najavljuju ciklus radionica te pozivaju sve zainteresovane građane koji žele učestvovati da se prijave putem Facebook ili Instagram stranice, a u planu su i dva projekta o temi prevencije internet nasilja kao i pokretanje savjetovališta za roditelje. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Vanrednu sjednicu Eko Zelenog saveza aktivista i aktivistkinja Bosne i Hercegovine održanu u Zenici, gdje je sjedište ove političke organizacije,
iskoristili smo da našoj javnosti predstavimo ciljeve i opredjeljenje nove partije. Kažu, planiraju borbu za vlast po uzoru na svoje zapadnoevropske istomišljenike. Žele raditi na ispitivanju porijekla imovine, monetarno-privrednom suverenitetu Bosne i Hercegovine, zakonu o referendumu i strateškom parničenju, ali i društvenoj imovini. Mi svi znamo da je poslije privatizacije došlo do prihvatizacije, da je društvena imovina ukazom iz 1994. godine, 25. novembra, je donijet zakon o pretvorbi društvene imovine. Ta društvena imovina je pretvorbena u državnu imovinu koja se sada arči kao da je nečija babovina. Opći cilj ove nove stranke na političkom nebu za sada Srednje Bosne, osnovane prošle godine sa sjedištem u Zenici, jeste i realizacija eko-zelene agende za Evropu. S obzirom da je u zadnje 2-3 godine zeleni Evrope, zeleni u Austriji, zeleni u Njemačkoj, općenito su i dijele vlast u koaliciji na državnom nivou, a mi smo još 2003. godine zelene Bosne i Hercegovine pokrenuli i uz potporu i pomoć zeleni Austrije. Naš motiv je bio da obuhvatimo sve eko zelene pokrete i na određen način da dobijemo zajednički savez gdje bi na kongresu zajedno se udružili. Do kongresa planiranog sljedeće izborne godine radit će na strukturalnom i kadrovskom jačanju partije u borbi za vlast. Kada ostvare taj cilj, onda će uporedo sa zalaganjem za strateška i goruća pitanja Bosne i Hercegovine, kažu, provoditi glavne uvjete agende, očuvanje klime i životne sredine. Za Zenica Info, Alma Huskić. Međunarodni atletski miting Zenica 2023. 14. po redu okupio oko 130 atletičarki i atletičara. Iako su bili najavljeni kao glavne zvijezde mitinga, zbog povrede nisu nastupili olimpijci Amel Tuka i Mesut Pezer. Više sam nego zadovoljan i kvantitetom i kvalitetom. Puno dobrih vrhunskih sportista je nastupilo ovdje, puno dobrih rezultata. I evo, mislim, ova publika koja voli atletiku, koja cijeni atletiku, ona je mogla je da uživa u današnjem, evo, rekao bih, i prelijepom danu kad su u pitanju vremenske okolnosti i pored toga što ovih dana bilo rovito vrijeme, ali evo i to nas je poslužilo. Među brojnim rezultatima vrijedi spomenuti disciplinu disku, koju je prvo mjesto sa hicem 64,29 metara ostvario rumunski predstavnik Aleksandar Fitzvirica. U najzanimljivijoj disciplini bacanje kugle sa hicem od 21 metar i 50 cm pobjedio je Filip Mihaljević iz Hrvatske, što je ujedno najbolji rezultat ovogodišnjeg mitinga. Predstavnici Bosne i Hercegovine također su ostvarili vrijedne rezultate. U trci na 800 metara pobjedio Abedin Mojezinović sa vremenom 1:49.88. BH rekorde Zeničan Dejan Mileusnica hicem od 74 metra i 73 cm u veoma jakoj konkurenciji ostvario je pobjedu u disciplini koplje. Imamo evropske igre krajem ovog mjeseca u Poljskoj. Poslije tog imamo Balkanijadu i onda nadam se da se kvalifikujem za svjetsko prvenstvo. Trebam par takmičenja preko 80 da bi ispunio ovog mezala. Atletski klub Zenica još jednom se potvrdio kao dobar domaćin i organizator najkvalitetnije atletske manifestacije u Bosni i Hercegovini. Zaista svakodnevno su mitinzi u Evropi i mi smo i pored toga uspjeli da dobijemo nekoliko vrlo, vrlo velikih imena. Vi ste vidjeli, kladivo u Zenici letalo preko 70. To su svjetske i olimpijske norme. Disk Firpirica je bacio 64. Imamo jako dobru konkurenciju u koplju. Ono što je za nas interesantno, da postignemo kvalitet koji nadmašuje ove prostore, odnosno koji se približava evropskim standardima. I naravno, ono što je krem svakog našeg mitinga, to je kugla. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Toliko u večerašnjem centralnom izdanju Zenica Info, televizije Zenica. Hvala vam za pažnju i doviđenja.